16 malih hidroelektrana od 24 izgrađene u Srpskoj ostvaruje pravo na podsticanje energije iz obnovljivih izvora. Od novembra na toj listi je i mala hidroelektrana Do na rijeci Bregavi u opštini Berković. Priključenju na 35 kV distributivnu mrežu prethodili su testiranje opreme i probna proizvodnja. Instalisana snaga je 2 MW, ali zbog nedovoljno vode u Bregavi trenutno radi s manjenim kapacitetom. Za sad proizvodnja je oko 3 gigawatt časa, međutim bila je izrazito sušna godina pa nismo to zadovoljili. Zavisnosti kakav će biti naredni period, vidjet ćemo da li ćemo stići taj plan da stignemo. Zbog vodnih oscilacija godišnje može da radi 8 do 9 mjeseci. Za isporučeni kilovat čas struje ostvaruje cijenu od 13,2 feninga. Mala hidroelektrana Do prva je od tri koje treba da se izgrade na području Hercegovine. U elektroenergetski sistem Republike Srpske trebalo bi godišnje da da 8,9 gigawatt časova struje. Osim stimulisane cijene, ove i slične elektrane u domaćem sistemu ostvaruju i druge benefite prema zakonu koji reguliše ovu oblast. Zagarantovano je pravo otkupa u periodu od 15 godina. Također zagarantovana je i otkupna cijena koja je nepromjenjiva u periodu važenja ugovora i to je cijena koja je važna na dan zaključenja ugovora sa tim proizvođačem. I treći, također jedan bitan benefit za ove elektrane je prednost u pristupu mreže, odnosno dispečiranju i plasmanu električne energije u elektroenergetski sistem. Male hidroelektrane u prošloj godini proizvele su 180 gigawatt časova struje ili 4,5% ukupne potrošnje kupaca u Republici Srpskoj. Međutim, ta proizvodnja je sezonski promjenjiva, varljiva je i većina te proizvodnje se ostvari tokom proljetnog perioda, znači sa intenzivnim padavinama. I u tom periodu dešava se u toku dana da i više od 10% potrošnje kupaca Republike Srpskoj bude podmireno iz malih hidroelektrana. U Republici Srpskoj u toku je izgradnja još 10 sličnih hidroelektrana. Iako potencijala ima više, odluke o novoj izgradnji zavise od investitora.